Prema podacima Državnog zavoda za statistiku, u 2020. godini u Osječko-baranjskoj županiji umrlo je 4425 osoba, što je za 586 više nego prethodne 2019. Podatke je obradio specijalist javnog zdravstva Nikola Kraljik i prema njemu vodeći uzrok smrti u prošloj godini i dalje su bile bolesti cirkulacijskog sustava kako za Osječko-baranjsku županiju, tako i za Hrvatsku, a od kojih je u Osječko-baranjskoj županiji umrlo 1870 osoba. Od novotvorina, odnosno karcinoma, druge po redu skupine bolesti i vozećih uzroka smrti, umrlo je 952 osobe. Preostale smrti odnose se na endokrine bolesti, bolesti prehrane i bolesti metabolizma. Na četvrtom mjestu zabilježene su smrti od posljedica COVID-19, ozljede i trovanja, bolesti probnog sustava, bolesti dišnog sustava i druge manje zastupljene uzroke. Na prvom mjestu uzroka smrti prema skupinama bolesti i kod žena i kod muškaraca su bolesti cirkulacijskog sustava. Od svih uzroka smrti gotovo 68% odnosi se na 10 vodećih uzroka smrti. Tako su među pojedinačnim uzrocima najčešće ishemijske bolesti srca, od kojih je u 2020. godini umrlo 665 osoba. Zatim slijedi COVID-19 infekcija, od koje je umrlo 440 osoba, hipertenzija 429, dijabetes mellitus 425, cerebrovaskularne bolesti 424 osoba, zloćudna novotvorina dušnica, bronha i pluća 202 osobe. Ishemijska bolest srca, hipertenzija, šećerna bolest te cerebrovaskularne bolesti i dalje su vodeći uzroci smrti u žena, a u prošloj godini nije bilo smrti kod žena od komplikacija u trudnoći, porođaju ili babinjama. Rang prva tri uzroka smrti kod muškaraca promijenio se u odnosu na prethodne 2018. i 2019. godinu. Na prvom mjestu ostala je ishemijska bolest srca, na drugom mjestu uzroka smrti u muškaraca pojavio se COVID-19, a na trećem su zabilježene cerebrovaskularne bolesti. U 2020. godini Osječko-baranjska županija zabilježila je 197 nasilnih smrti, od toga je 144 nastalo nesretnim slučajem, 45 samoubojstvom, te dvije ubojstvom. Među nesretnim slučajima najučestalije su smrti zbog padova, njih 96, te prometnih nesreća u kojima je umrlo 28 osoba.